u toku je druga razmjena, učenici iz Zagreba su došli sad kod nas, mi smo u toku prve razmjene u maju bili kod njih. Veoma mi je drago što sam učestvovala u ovom projektu, u raznim radionicama, dosta toga smo novog naučili, kao i o konkretnim temama, također o njihovoj veri, kulturi i veoma mi je drago što sam dobila priliku da učestvujem. Dakle, sam Rajku, što mi je moguće da učestvujem u ovom projektu.